ponedeljak, 4. april. Aleksandar Vučić, kao što se mogli pretpostaviti, ponovo je izabran za predsjednika Srbije, ovoga puta sa mnogo uvjerljivijim rezultatom nego prošli put. U pobjedničkom govoru Vučić nije bio sasvim zadovoljan generalnim rezultatom izbora, jer je, po njegovom mišljenju, Srbija previše skrenula udesno. Izborni uspjeh i ulazak u parlament desničarskih stranaka, poput Zavetnika ili koalicije Dveri i Nada, Obja objašnjava Vučićevu navodnu zabrinutost. No, bilo bi pogrešno i neodgovorno tvrditi kako su samo te tri političke formacije indikatori rasa desničarskog populizma u Srbiji. Unutar svake osranaka ili koalicije koje se samo deklariraju kao centrističke ili lijevo-liberalne, li postoje ozbiljni dijelovi koji pripadaju desničarskom političkom korpusu. Tako se unutar navodno građanske liberalne koalicije Srbija podbjeđuje, predvođena Draganom Đilasom, nalazi Narodna stranka Vuka Jeremića, koja se ni po jednom bitnom pitanju odnosu, odnosu prema prošlosti, prema Evropi, prema Rusiji, prema Kosovu, ne razlikuje od dveri, zavetnika ili bivše koštunicine stranke, demokratske stranke Srbije. Tvrditi kako je socijalistička partija Ivice Dačića, Ljevičarska, može samo politički slijepac. Ništa nisu bolji ni oni koji vjeruju da ima ičeg Ljevičarskog U stranci su sa socijalističkim prefiksom koju predvodi Aleksandar Vulin, a koja je na izbore ušla uz Vučićev s SNS. U koaliciji sa narodnjacima je i srpski pokret obnove Vuka Draškovića sa svojom ravnogorskom političkom agendom. Komentator portala Peščanik, Dejan Ilić, danas konstatira kako su jučerašnji izbori srušili mit o Srbiji kao podijeljenom društvu. Naprotiv, kaže on, Srbija je izredstvo homogeno, radikalno, desno, nastrojeno društvo, primjećuje Dejan Ilić. On kosatira da je politički prostor lijevo od centra potpuno prazan, te da je čak i aktivističko-antisistemska koalicija moramo popularno zgradila na antizapadnjačkim sentimentima. Da li je Vučićeva desetogodišnja vlast glavni uzrošnik i generator skretanja srpskog društva u desni populizam i radikalizam? ili je Vučić samo iskoristio i hrabrio trend koji je postao i prije pojave SNS-a, analitičari u Srbiji različito komentiraju. Ono u čemu se slažu jeste da će predsjednik Srbije jačanje radikalne desnice dobro znati iskoristiti u pregovorima sa zapadnim diplomatama kojima će sebe predstaviti kao lidera koji neće dopustiti da Srbija potone u mrak desničarskog populizma i ekstremizma. Već smo to vidjeli 90. godina, kada je Sloboda Milošević za Panjake da će, ukoliko uklone njega, vlast u Srbiji preuzeti Šešelj i njegovi ratno-huškački radikali. Međutim, među, među njima se u to vrijeme na, istaknu, nalazio istaknuto mjesto zauzimao i Aleksandar Vučić. Svi oni, pokazat će se, nedugo kasnije bili su samo povremene marionete kojima Milošević vješto upravljao, kao što je slučaj sa današnjim političkim rasporedom u Srbiji nakon ovih demokratskih izbora. Utorak, 5. april. Savjes komunista Bosne i Hercegovine je krajem 80. godina prošlog vijeka urušio se na dvije velike afere u kojima su akstari bili njegovi istaknuti članovi. Prva je bila afera agrokomerc i o njoj uglavnom sve znamo. Druga afera je bila neum. Odnosila se na izgradnju kuća tadašnje komunističke vrhuške u jedinom bosansko-hercegovarskom gradu na Jadranu. Stotine tadašnjih političara, ministara, funkcionera u policiji, pravosuđu, privrednika bili su primorani podnijeti ostavke. Nisu odgovarali krimično jer nije utvrđeno da su gradeći kuće u Neumu kršili zakon. Njihov krimen bio je moralno političke naravi i zbog toga su podnosili ostavke ili bivali smijenjeni. Sećam se jedne sjednice Centralnog komiteta Sarvza komunista Bosne i Hercegovine iz 1989. godine, na kojoj su javno čitani imovinski kartoni svi članova ovog najvišeg partijskog foruma. Posebno se insistirala da članovi CKSK BiH detaljno odgovore kakvim stambenim fondom i privatnim nekretinama raspolažu i objasnuje kako su do te imovine došli. U ogromnom broju slučajeva partijski funkcioneri, dakle oni najvišeg ranga, imali su društveni stan i manja više skromnu vikendcu sagrađenu uz pomoć kredita. Te iste godine u partijski vrh je uključen Zlatko Lagumđija, mladi perspektivni doktor nauka iz poznate i ugledne socijalističke familije. Izabran je u predsjedništvu Centralnog komiteta SKBH, bio je šef računarskog centra partije i predavač na nekoliko fakulteta. Dakle, bio je više nego dobro i iznad prosječno situiran za tadašnje socioekonomske prilike u Bosni i Hercegovini. Nesećam se da li on tada popunjavao sambeno imovinski karton, ako jeste je rubrika bila skoro pa prazna. Pored stana na Grbavici, u kojem je živio sa suprugom i čerkom, drugih nekretnina u svom vlastištu teško da je tada mladi Lagumžija mogao imati. Savez komunista... Savjeza komunista nema više od 30 godina, a njegove tekovine i tradiciju baštini socijaldemokratska partija BH na čijem se čelu duže od deceniju i po nalazio Zlatko Lagumžija izveštaje o imovini političara više se ne šalju politbirovu vlastite stranke, nego i dostavljaju Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine. Ovih dana su novinari Centra za istraživačko novinarstvo okončali i objavili rezultate velikog istraživanja koji svjedoči kako je imovina Zlatka Lagumđije vrtoglavo rasla u posljednjih nekoliko godina. Broj kretnina u njegovom vlasništu se povećao, brojnim stanovima, poslovnim prostorima u Sarajevu, pridodaci su stanovi i apartmani na moru u Hrvatskoj. Vikendicu u elitnom naselju Poljine Lagumđe je prodao za milion maraka nekom arapskom bogatašu, pa tim parama pazario kuću u Rovinju. U razgovoru sa novinarima, bivši lider SDP-a, imao je objašnjenje za svaku od nekretnina koje posjeduje u vlasništu. Nešto je naslijedio, neke je dobio od fakulteta, nešto zaradio svojih deset prstiju, nešto su kupili supruga i njen otac, inače penzionir sa simboličnim mjesečnim primanjima. Možda Lagumđi treba vjerovati, možda je sve baš onako kako on tvrdi, ali postavlja se jedno drugo pitanje. Po čemu se lider nekada najjače opozicijone partije, pritom Ljevičarske, razlikuje od njegovih političkih konkurenata, ratnih i poratnih profitera, bezobrazno bogatih Skorojevića, u čijem je Komšilusku sagradio dvorac kojeg je, reko smo, prodao Arapima za milion maraka. Drugo pitanje glasi, ako je ovoliki trud, novac, energiju, posljednje dvije decenije Lagumđe uložio na ovećanje svog materijalnog bogatstva i stamenog fonda, njegovu izgradnju i legalizaciju, kada se profesor uopće stizao ozbiljno i temeljito baviti vlastitom strankom i stanjem u njoj, a u državi da i ne govorimo. Možda je odgovor moguće pronaći u stanju u kojem se nakon njegovog odlaska nalazi njegova bivša partija SDP Bosne i Hercegovine. Lagumžija nije iz nje prije nekoliko godina izbačen zbog onih razloga zbog koji su politički stradale njegove bivše partijske kolege komunisti koji su se razmetali kućama po neumu. Njega su sa političke scene počistili njegovi najbliži saradnici koji su na njegovom primjeru razumljali da se bavljenje, da pamit se bavljenje politikom nema nikakvu drugu svrhu, niti cilj osim privatnog zgrtanja bogatstva, proširivanja stambenog prostora, skupi putovanja plaćeni uglavnom tuđim novcima. Kako su govorili drugovi komunisti, a karikirali i kasnije televizijski nadrealisti, ako imaš kuću, vikend su stan, jahtu, onda vrati partiju onim drugovima koji još uvijek nemaju sve skupa. Srijeda, 6. april. Na večerašnjoj svečanosti Dodjeli šestoaprevskih nagrada grada Sarajeva poznati je Ahmed Ahmet Imamović, dobitnik Evropskog Oscara za kratki film 10 minuta, glasno je negadovao zbog zadjeljivanja nagrade rektoru Sarajevskog univerziteta Rifatu Škrijelju. Grada Sarajeva Benjamina Karić i njeni suradnici naredili su da osiguranju da režisera izbace iz vješnjice pod kakvog uljeza ili nekog huligana prethodno je Imamović kao član odbora koji je predlagao kandidate za ovu nagradu, tražio da se za svaku nagradu izvoje po dva kandidata i da se u demokratskoj proceduri izabere bolji, kvalitetniji, ugledniji. No, pokazat će se da je kriterij za dodjelu bio stranička pripadnost i simpatije šefova gradske vlasti, pa su tri navodno građanske stranke i njihovi malograđanski lideri bratski dogovorile da jedna drugoj se neće mješati u izbor kandidata za 6. aprilsku nagradu ponašali se stranke u izboru kandidata koji, treba, koji bi trebali favorizirati ili nagrađivati izvrstnost, pamet i trud do udlaku na isti način kako se ponašaju tri dominantne vladajuće nacionalističke partije. I one za najviše funkcije mogu predlagati bilo koga. Mogu poput rimskog imperatora Kaligule postaviti konja za senatora, a da niko nema pravo to osporiti. Godinu dana je prošlo od izbora nove gradske vlasti u Sarajevu. Za to vrijeme ne postoji apsolutno ni jedna stvar, pitanje, niti problem kojih se dotakla gradonačnica Benjamina Karić, a da, nije, da je nije oskrnavila ili pretvorila u manji ili veći društveni skandal. Danas, dok je govorila o 30 godišnjici opsade Sarajeva, žrtvama koje su pale u ratu, patnji građana, mlada gradonačnica nije skidala patvoreni izvještačeni osmih sa lica to je umjesto o blagosti njene naravi, što je valjda bio cilj, svjedočilo o njenoj infantilnoj nedoraslosti, trenutku i funkciji. Ambasador Sjedinjih američkih država, Michael Murphy, obilazeći spomenik na kazanima, mjestu strašnih zločina koji su pripadnici 10. brske brigade armije BiH počinjene sa srpskim srbima, srbima, rekao je da je nedopustivo i sramotno što na spomeniku nije navedeno koje te nedužnje civile pobio. Gradonačel Zakarić koja je samostalno vodila cijeli taj projekat postavljanja spomenika, hladno je prešla preko te kritike uz bezobrazan i nedostojan komentar da nije običaj da se uzime žrtava, navodi identitet zločinaca. Iako je na samom početku svog mandata Benjamina Karića obrodanila spisak uglednih saralja koje u buduće namjerava pitati za savjet, očigledno je da je sve to što vuče katastrofalne poteze uvuče samostalno, bez konsultacija sa bilo kim. Okružena je ljudima koji je uhljebio njen prethodnik Abdullah Kaka, a maho je riječ o najrigidnijim naj kadrovima stranke demokratske akcije, planski pozapošljavanim pozapošljavanim da obesmisle bilo kakvu kvalitativno novu, svježu reformsku promjenu u gradu Sarajevo. Gotovo da se i ne zna šta je gore i pogubnije. Da li kada gradonačnica Karić Samostalno donosi odluke javnu istupu pa po mjeri vlastite ne posveće vizije i kreativnosti ili pak kad joj u tom pomaže kamarila predstavnika koji je, je zaposlio njen pretvodnih skaka. To su manikeni, one strukture nezakonito zaposleni koja godinama Sarajevo posramljuje duhovno i fizički pustoši i svodi ga na razinu zapuštene, neprovjetrene, orijentalne kasabe na periferiji modernog zapadnog svijeta i suvremenih civilizacijskih tokova. Četvrtak, 7. april. Iako je košarka, košarka decenijama bila sport u kojem Jugoslavia bila u svjetskom vrhu, osvajala svjetska i evropska prvenstva, olimpijade, cijelo to vrijeme bilo je prisutno pitanje Koliko zapravo tadašnja evropska pa jugoslovenska košarka vrijedi u poređenju sa američkim basketom i profesionalnom košarkom. A sa njima se jedino i vrijedilo porediti da bi znao na čemu si. Evropske selekcije su istina na svjetskim prvenstvima i olimpijadama susretale se sa američkim studijanskim ekipama, nerejetko ih pobjeđivale. Činili su to Sovjetski saviz i Jugoslavia, ali je za potpuni triumf i satisfakciju nedostajalo ogledanje na parketu sa najboljim američkim košarkačkim selekcijama. Prije više od 35 godina išao sam sa Neletom Karelićem gledati utakmicu Bosna Partizan. U Skenderiji smo sreli režisera Emira Kusturcu koji je nešto ranije dobio svoju prvu palmu u Kanu. Odgovorno tvrdim da smo tog dana sve trojica tada navijali za Bosnu. Nele je navijao i za želju protiv ko, bilo koga da je igrao kad smo tih godina zajedno išli na Grbavicu. Na polovremenu košarke nam je prišao veliki košarkaš Dragan Kićanović, poznavao je odnekut Kusturicu. Kusta se tek bio vratio iz Amerike gdje je valjda nekoliko mjeseci učio engleski jezik. Kićanoviću je on u razgovoru ovako svoj, prenio svoje utiske o američkoj košarci. Citiram. Gledao sam sad kad sam bio u Americi taksice koji pored da igraju basket dok čekaju mušterije. Znaš šta kišo? Šta su američki taksici za tebe praju Mirzu Slavnića? Oni su za vas vanzemaljci, govorio je Kusturca. Fićanovi se učitivo bunio, ne slagao. govorio da je on sa reprezentacijom Jugoslavije igrao ravnopravno protiv ozbiljnih američkih selekcija, da je evropska košarka nije baš toliko inferiorna, ali da je Kusturca nije fermao, samo je ponavljao. Ma pusti tu priču, kažem ti, Kićo, taksisti u Americi su za vas ovdje van zemaljci. Zatvoren citat. Prošlo je od tada tri i po decenije, u međuvremenu se košarkaški univerzum potpuno promijenio razlike između američkog planeta i ostatka košarkaškog svemira se smanjile, pa i potpuno istopile. Nekada se, nikada se selekcija bivše Jugoslave nije odmjerila sa američkim Dream Teamom, ali je Hrvatska na olimpijskim igrama u Barceloni 1992. pokazala da nema, van, nema vanzemaljaca. Nekoliko godina kasnije, Savjena Republika Jugoslavije porazila Ameriku na svjetskom prvenstvu. Kasnije su tu učinili Grci i Litvanci evropski košarkaši u najjačoj ligi svijeta, poput Dirka Novickog ili Tonija Parkera, birani su za MVP ligi. Briljirali su u najjačoj svjetskoj ligi Dražen Petrović, Toniji Kukoč, Vlade Divas, Dino Rađa, Peđa Stojaković, Sabonis i mnogi drugi evropljani. Sve ovo pišem u danu kada je Nikola Jokić osvario nesvaran rezultat i postao prvi igrač u povijesti Američke lige koji je u jednoj sezoni ubacio 2000 pojena, imao 1000 skokova i 500 asistencija, Jokić je prošle godine bio MVP prvog dijela sezone. Ne bi trebalo da ni ove godine bude bitno drugačije. U sezoni u kojoj je njegov Denver igrao bez dvojice najvažnijih igrača, uz njega naravno, Jokić je gotovo sam doveo svoj tim do play-offa. Neka ovom novinaru koji je zadnjih 20 godina svaku noć provodi uz utakmice NBA, bude dopušten sljedeći smijen zaključak. Svjetska košarka u ovom mileniju nije imala dominantnijeg igrača od Nikole Jokića srpskog centru su stručnjaci zamjerali lošu odbranu, lošu odbranu, nazivali su ga olovnim rešetom. Međutim, statistike govore da je Jokić i u defanzivi više nego korektan. Ako bi neko drugi mogao biti proglašen za MVP-a ovogodišnje sezone NBA-a, a da to ne bude baš velika nepravda prema Jokiću, onda je to mladi slovenac Luka Dončić. I Luka, kao i Nikola Jokić, bukvalno sam na svojim plećima nosio je svoj klub Dallas Mavericks -e do trećeg mjesta u zapadnoj konferenciji NBA ligi. Statistika mu je fenomenalna. Među prvih je pet najboljih strilaca i dodavača, među deset najboljih skakača. Možda Slovenac jedini u ovoj generaciji košarkaša da ima šansu, ima šansu da u karijeri dostigne Jokićev rekord. Tek su mu 23 godine. Bio bi blizu toga i ove godine, ali je zbog povrede odigrao 15 kutak misla manje od Jokića. Iako je dječak, kao dječak napustio Sloveniju i preselio u Madrid, Dončić je kao i Jokić produkt Jugoslovenske škole i Jugoslovenske filozofije košarke. Ta je škola temeljena na kolektivnom pristupu igri. U njoj igrač gleda svoje su igrače, a ne protivnički koš. Dončić igra i organizira napad i šutira poput Dražena Petrovića, asistira poput Kukoća. Inteligentan je na način Krešmira Ćosić, skače kao Dražen Dalipagić tri i pol decenije nakon one drugarske prepirke između Emira Kusurice i Dragana Kišanovića, komotno mogu reći Nikola Jokić i Luka Dončić su košarkački vrzemaljci za sve, pa čak i za Amerikanci. Petak, 8. april. Ruski predsjednik Vladimir Putin je u decembru 2019. godine zbog napetosti u regiji Donbass i među vlasti Ukrajine i proruskih separatista najavio energičnu akciju Moskve. Citiram, ne smijemo dozvoliti da se zločin Srebrenice dogodi u Donbasu. Zatvoren citat, poručuje Pada Putin. Dvije i pol godine kasnije, nakon što su ovih dana otkrivene stravične razmjere zločina u Buči, kojeg su ruski vojnici počinili nad ukrajinskim civilnim stanovništvom, Marija Zaharova, glasnogovornica Ruskog ministarstva vanjskih poslova, osvrnula se na srebrnički genocid u sasvim drugačijem, morbidnom i uvredljivom kontekstu na optužbu američkog predsjednika Joe Bidena da je ruski predsjednik Putin ratni zločinac, Zaharova je posjetila na zločine Amerikanaca u Iraku, bombardovanje Jugoslavije, te prozvala, citiram, režisere produkcije u Srebrenici. Dakle, ono što je prije dvije godine za Putina bio zločin, koji se ne smije ponoviti u Donbasu, u novonastalnim okolnostima ruske invazije na Ukrajinu i počinjeni zločina, glasnogovornicu Zaharovu mutiralo je u konstrukciju izmišljotinu, odnosno režijsku produkciju. U julu 2015. godine Rusija je u Savetu bezbjednosti Ujedinjenih naroda blokirala rezoluciju o genocidu u Srebrenici koju je predložila Velika Britanija, a podržale Sjedinjene Američke Države i sve članice Evropske unije. Ruski ambasador u Vitaliji Čurkin tada je ocjenio da je rezolucija politički motivirana, da nije legitimna i da ne služi napretku Bosne i Hercegovine. Kazao je da je na istoričarima a da analiziraju ono što je prozrokovalo krizu u tadašnjoj Jugoslaviji. Britanski predstavnik u vijeću sigurnosti UN-a tada je 2015. kazao da je zgrožen ruskim vetom na rezoluciju o Srebrenici. Godinu i po dana prije sjednice vijeća sigurnosti u UN-a u 2014. Rusija je intervenirala u Ukrajini, anektirala Krim i vojno zauznjela značajne dijelove na istoku zemlje malo je ko u svijetu imao dileme oko konačnih planova i namjera Rusije prema Ukrajini. Osam godina kasnije, 24. februara ove godine, Vladimir Putin je te planove definirao kao demilitarizaciju i denacifikaciju susjedne države. Takav dubinski neprikriveni zločinački plan, i to je jasno, nije bilo moguće realizirati bez brutalnih, teških, nemilosrednih zločina nad civilima i građanima Ukrajine. Svaki danom stižu novi dokaze o pokoljima ruske vojske na stanovništom okupiranim ukrajinskim područjima. Volodimir Zelenski, predsjednik Ukrajine i drugi zvaničnici, od početka tvrde da se nad Ukrajincima provodi sistemski planski genocid. To potvrđuju brojni međunarodni zvaničnici koji ovih dana obilaze mjesta zločina u Ukrajini. Moskva sve demantuje, pa i samog Putina i njegove nekadašnje tvrde, tvrdnje o karakteru zločina u Srebrenici. Ništa se u ovom ratu ne dešava slučajno, niti stihijski i bez logike. Ma kako nju bilo teško razumjeti. Nije nimalo nelegitivno i besmisleno postaviti pitanje. Nisu li Rusi negiranjem u un -u, genocida koje se desi u Srebrenici imali na umu budući odnos međunarne zajednice prema genocidu koji se tek treba desiti kroz koju godinu i kojih smo upravo svjedoci. Subota 9. april. Danas se je navršilo pola sojeća od premijere kultnog filma Walter Brani Sarajevo. Na taj veliki događaj bosansko-hercegovačke i jugoslovenske kulture podsjeća u tekstu objavljenom u Beogradskom listu Nova reditelj Gorči Stojanović koji je, kako piše, kao sedmogodišnji dječak sa roditeljima 1972. godine u aprilu prisustovao premijeri u Sarajevskoj Skenderiji. Gorči novotic Velimir Stojanović, Veliko ime Sarajevske kulturne scene, filma, pozorište i publicistike bio je prijatelj Harudina Šibe Krvavca. Už još nekoliko tekstova u beogradskim medijima se podsjetilo na ovaj značajan datum. Prije nekoliko godina Milorad Dodik je u jednoj televizijskoj emisiji kazao da je film Brani, Walter Brani Sarajevo zapravo muslimanska konstrukcija, kako je rekao da bi se pokazalo da se tobože i oni borili protiv fašizma u drugom svjetskom ratu. Prije tri godine objavljena je monografija o Harudinu Krvavcu, Prva te vrste u nekom BH retelju koje je uzano temeljito napravio Nebojša Jovanović. Prije desetak godina i sam sam imao plan da pokušam u biografiji Šibe i Krvavca istražiti dijelove koji nisu poznati i za koje se on za života potrudio da takvi i ostanu. Vjerovao sam da se čuda zvano Šiba Krvavac mora istražiti iz svih aspekata njegove složene umjetničke i privatne ličnosti. Jedna od tih epizoda je koja su mu obilježila život svakako je bio njegov boravak na Golom otoku, o kojem on nikada nije govorio. Razgovarao sam o tome sa njegovim bratom u vikendici u okolini Sarajeva, u kojoj je slavni režisir godinama okupio svoje brojne prijatelje na druženje, akšamluke i veselja. I Shibin brat je bio na Golom otoku. Boravili su dvojica braća i krvavac u isto vrijeme na istom pakrenom mjestu, a jedan za drugog nisu znali, niti su se ikad sreli tokom tih užasnih mjeseci. Šiba je kobne sudbonosne 1948. godine kao perspektivni komunistički kadar studirao u Beogradu. Tada je policija uhapsila jedn, njegovog najboljeg prijatelja, studenta, pod optužbom da je informbirovac. Nemojte ga hapsiti drugo. Ja garantujem da je on na kursu Tita i partije zavapio je po riječima Šiba Krvavas i tako samom sebi napisao nalog za hapšenje i kartu za dugački transport na goli otak. Prije 20. godina Državna agencija za istrage i dokumentaciju, AID, kao nasljednik bivše državne bezbjednosti, skinula je oznaku tajnosti sa dosijeja nekadašnjih informbirovaca. Vjerovao sam da je Šiba Krvavac imao dosije u udbi i zatražio od nadležnih lica da mi dozvole ubit u njega. Odgovor koji sam dobio više me šokirao nego što me je razočarao. Omotnica u kojem se nalazio dosije Šibe Krvavca bila je prazna, dokumenti iz njega nestali. Na omotnici je pisalo obrazloženje da je nad velikim režiserom policijska obrada završila sredinovom 1972. godine. Dakle, dvije i pol desetine nakon njegovog oslobađanja sa Golog otoka. Prestanak nazora i tajnih mjera prema Krvavcu vremenski su koincidirali sa premijerom njegovog filma Walter Brani Sarajeva. Ta činjenica otvorila je strašnu dilijemu bolna, bolna pitanja. Da li je to veliki Šiba Krvavac svojim remek dijelom Walter Brani Sarajevo napokon odbacio sve sumnje i podozrenja režima prema njegovoj ispravnosti i napokon dokazao svoju privrženost komunističkoj ideji. Više decenje iz kooperativno bezbedonosno tretiranje autora jednog takvog epohalnog spomenika revoluciji i antifašizmu bilo bi ne, ne samo odvratno, nego i malouman izlikovački čin. I onda još jedno mnogo bitnije pitanje. Da li je svojim dotadašnjim filmovima igranim poput sve vremenskih mosta i diverzanata te bezbrojnim dokumentarcima kojima je veličao domete socijalističkog prepora, Šiba Krvavac zapravo dokazivao državi svoju ispravnost? Je li veliki režisir bosansko-hercegovači John Ford ili Sam Peckinpah svojim virtuoznim filmovima plesao oko svojih progonitelja kao ovčica Aska ispred krvoločnog vuka u poznatoj priči Ive Andrića? Kada sam na posljedku vidio i uvjerio se da nema načina da dok učim odgore na ova za mene važna pitanja, sa gorkim razočarenjem sam odustao od daljeg istraživanja biografije fascinantne ličnosti Harudina Krvavca. Jedina dobra stvar je u tome što sam nakon te neuspješne potrage i akcije na mnogo više i na mnogo drugačiji način cijenio i poštovao velikog šima. Nedelja, 10. april. Ne se reakcije u Bosni i Hercegovini na posjetu predsjednika Zorana Milanovića Musaru povodom pompezne proslave 30. godišnice osnivanja Hrvatskog vijeća obrane. U poređenju sa nekim njegovim drugim javnim istupima posljednji nedelja njegov nastup u Mostaru bio je koliko toliko uravnotežen, pomiljiv i politički korektan. U komentarima i ne baš pretjerano si sistematičnim analizama sijeli spred događaja kojima se danima, koji se danima odvio u okviru obilježavanja objektice hvo kao vojno komponente Herceg Bosnije, tumačio kao neskriveno pozivanje, prizivanje trećeg entiteta u BiH koji je, tvrdi se, konačni cilj svih priča o promjeni izbornog zakona u Bosni i Hercegovini. Čitao sam ovih dana, danas do sada, bar meni, nepoznat stenogram iz ureda bivšeg hrvatskog presnika Franje Tuđmana, nastao tokom njegovog razgovora sa čelnicima Hrvatskog naroda u BiH. Sastanak je održan u Tuđmanovom uredu krajem augusta 1995. godine, a delegaciju BiH Hrvata predvodili su haški osuđenik Jadranko Prlić, tadašnji ministar odbrane BiH i general Ivo Lozančić, do presnih HDZ-a BiH, kojeg je Milanović ovih dana poskumno odlikovao. Njih su dvojica prije dolaska kod presnika Tuđmana u Zagreb razgovarali sa čelnim ljudima Republike Srpske, Radovanom Karadžićem i Momčelom Krajišnikom, a nazire se im i ostalog i prisustva na sastanku i Ratka Mladića. Sve se to dakle dešava 20 dana nakon hrvatske akcije Oluja, odnosno u vrijeme kada u BiH, armija BiH i HVO zajedno djeluju u oslobađanju dijelova zapadne Bosne. Prlić i Tuđman dominiraju razgovorom. Hrvatski predsjednik pita Da li bi srpski lideri prihvatili da prepuste Banja Luka Hrvatskoj, a da im se za uzvrat dadne Tuzla? Citiram, Banja Luka je najevropski grad u Bosni i Hercegovini i ni po čemu ne pripada Srbiji, razmišlja glasno povjesničar i predsjednik Tuđman. Prlić mu govori da muslimani jesu naivni, ali da na to ne bi pristali. Na Prličev prijedlog da se u pregovorima traži povratak Posavine u federaciju i povratak Hrvata u Posavinu, Tuđman reagira burno i nervozno govori da ako 100.000 Hrvata se vrati u Posavinu, to bi značilo da se i 300.000 Srba protirani u Oluji mogu vratiti u Hrvatsku, a to on nikako ne želi. Priča se kod na toga dana i u nastavku humanog preseljenja naroda, stvaranje etničkih homogenih teritorija, dogovaraju se etape budućeg razloživanja Hrvata od Bosne i Hercegovine. Sve ono što će dva, tri mjeseca kasnije biti ozakonjeno Dejtonskim sporazumom. 25 godina kasnije jasno je da politika Hrvatske i 90. godina prema BiH, koja je u Hagu ocijenjena kao agresorski udruženi poduhvat, nije okončana sa odlaskom Franje Tuđman i Gojka Šuška sa životne i političke pozornice. Ona je živa i danas i može se lako identificirati. Ona ni danas nije samo agresorsko-zločinački poduhvat, nego i sodobno izraz citiram, legitimne težnje hrvatskog naroda. Tako je i tim riječima u oči dolaska na vlast Franjo Tuđman govorio za nezavisnu državu Hrvatsku. NDH je da podsjetimo osnovana na današnji dan 10. travnja 1941. godine.